imeci su, znači, i među muslimanima sveti. Među mu'minima. I među ljudima općenito. A uzvišeni Allah neće jedan narod dati mu njihov prosperitet ili njegov prosperitet ako među njima ima zulma, ako ima nepravde. Nepravedno da se ophode jedni prema drugima, nema prosperiteta u tom društvu nikako. Zabilježi imam Ibn Mađe u svojim sunenima sa dobrim lancem prenosilaca od Džabira radijallahu ta'ala anhu, kaže kad se vratili muhađiri sa mora. Gdje su bili muhađirluku na moru? Sini. Vratili su se u Medinu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, zar nećete kaže, pričati o onome što ste čuli, što ste vidjeli najčudnije u Habeši. Pa je rekao jedan, kaže, hoćemo Allahu poslaniče. Kaže, sjedio sam jednoga dana, kaže, i vidio, kaže, staricu da ide nosi jednu posudu vode na glavi. To je poznato odavno, kao što su naše nene nosile, tako. Okreće se, priča s tobom lijevo, kao da ništa na glavi nema. Kaže, pa je prišao, kaže, jedan mladić iza leđa njeni, stavio je, kaže, svoj dlan na njena leđa, između njenih plečki, pa je, kaže, gurnuo je. Dok nije, kaže, posrnula, pala na koljena i, kaže, slomila joj se posuda. Pa je, kaže, ustala i okrenula se prema njemu i kazala, znaćeš o prevarantu jedan. Znaćeš kada uzvišeni Allah sakupi i prve i posljedne, vidjet ćeš onda kako će biti između mene i tebe. Šta će se desiti između mene i tebe na sudnjem danu. Pa je rekao poslanik, kaže, istinu je kazala. Kaže, neće uzvišeni Allah azzawajale učiniti jednom narodu prosperitet dok u tom narodu ne može slabiji da uzme svoje pravo od jakog. Dok u jednom narodu imaju slojevi, imaju, je li tako, imaju različiti aršini, ne može taj narod doći do svoga prosperiteta. Jer uzvišeni Allah je sebi zabranio nepravdu, pa je učinio zabranjenom i među njegovim stvorenjima.